Aprilsku penziju najstariji u Srbiji primit će poslije prvomajskih praznika. Prema rasporedu koji objavi Republički fond za penzijsko invalidsko osiguranje, prvi će novac dobiti samostalci i to 5. maja, dok će sutradan biti isplaćeni poljoprivrednici i vojni penzioneri. Za korisnike koji pripadaju kategoriji zaposlenih i kojih je najviše na spisku PIO fonda, čekovi stižu od 9. do 11. maja. Kao i prethodnih godina, fond PIO je pred 1. maj objavio datume. Seniori su se nadali da će primanja stići prije praznika, ali obzirom na to da se isplaćuje cijeli iznos, morat će da sačekaju nedjelju dana. Organizovanje isplate penzija u 2 do 3 dana u toku vanrednog stanja u zemlji će biti, dok većina penzionera nema pravo kretanja i sa novoustanovljenim pravilima za kućnu adresu ili putem jednokratnog punomoćja bio bi ogroman posao, pogotovo za poštare. Penzije za mart su također bile isplaćene odjednom, umjesto kao što je to do sada bio slučaj iz 2 dijela. Prosječna penzija za korisnike iz kategorije zaposlenih je 29.676 dinara, koja je u prethodnoj isplati bila uvećana za 4.000 dinara jednokratne pomoći. Penzionerima koji primaju penzije preko tekućeg računa u poslovnoj banci, a stariji su od 65 godina, u skladu sa instrukcijom Narodne banke Srbije u periodu važenja zabrane kretanja, banka i dalje dužna da omogući isplatu na osnovu jednokratnog punomoćja. Ovlašćena osoba ovaj papir trebala je da dostavi banci za podizanje penzije sa tekućeg računa u prostorijama svoje filijale ili isplatom čekova na kućnu adresu korisnika, tako što će korisnik pozvati banku i tražiti gotovinsku dostavu preko Pošta Srbije, a isplata minimalaca kao mjera pomoći države preduzećima kreće 7. maja, rekao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. On je istakao da država već prve nedjelje maja kreće sa isplatom pomoći u vidu 3 minimalca. Ovo se podsjećam odnosi na najavljenu mjeru pomoći države koja je u paketu ekonomskih mjera planirana da isplati minimalnu zaradu svim poslodavcima koji imaju prijavljene radnike.